drugog takmičarskog dana 39. internacionalnog prvenstva Beograda, strelac Krgojačkog kluba Čikamata Milutin Stefanović sa 209,3 kruga osvojio je zlatnog pobednika u disciplini vazdušna puška. Odlučujuću borbu Stefanović je vodio sa pobednikom trofeja Beograda, Olehom Čarkovim iz Ukrajine, a pitanje pobednika krgojački strelac rešio je u 19. hicu sa maksimalnih 10,9 krugova, tako da je na kraju razlika iznosila 1,7 krugova u odnosu na rivala. Stefanović je u osnovnom delu takmičenja završio na četvrtom, dok je odmah iza njega bio Stevan Pletikosić, koji je ispao na početku finalne serije. Na ovom takmičenju Stefanović je pobeđivao 2009. i prošle godine, a posljednji triumf posvetio je supruzi Ani i tek rođenoj kćerki Vidi. Kragujevac je prvi deo ligaške sezone završio porazom od Jedinstva u Staroj Pazovi, maksimalnim rezultatom 3:0, pa i dalje ne zna za pobedu na strani. Međutim, domaćim odbojkašicama nije bilo tako lako kao što krajnji ishod to pokazuje. Da su Kragujevčanke uspeli da se čuvaju prednosti iz prvog seta, kada su vodile 16-13, potom i 21:20 u završnici, ko zna kakav bi bio epilog. Ovako, Jedinstvo je preokrenulo i dobilo uvodni period 27:25, a posle mu je bilo daleko lakše. Ostao je mladi gostujući sastav bez snage u nastavku meča, što su domaće znali da iskoriste. Njihov trener Jovo Caković je iskoristio priliku da u igru ubaci sve raspoložive snage, a na kraju je Jedinstvo lako privelo meč kraju. Odlično su bile Marija Jovanović sa 12 i Sara Sakrađija sa 11, dok je sa druge strane prednjačila Bojana Brković sa 11 poena. Posle 9 odigranih kola u Viner Štediše ligi, Kragujevac zauzima 8. mesto sa 9 bodova. Pobedu u utakmici 10. kola prve lige ostvarile su odbojkašice Radničkog. One su u sali osnovne škole Stanislav Sremčević savladale poslednje plasiranu ekipu Kraljevačkog gimnazijalca sa maksimalnih 3:0. Po setovima bilo je 25-11, 25-10 i 25-15. Dok se je tokom igre, pitanje pobednika nije postavilo ni jednog trenutka, s obzirom na veliku razliku u kvalitetu dva tima. Svakako važni bodovi, ekipa Kraljeva jeste mlada i tu smo morali da jednostavno osvojimo ta tri poena koja su nam preko potrebna. Posle bolesti našeg prvog tehničara našli smo se u jako teškoj situaciji i evidentno da treba čupati u svakom trenutku i u svakom setu što više možemo. Sledeća utakmica je ekipa Beograda i svakako jedna od težih, međutim nikad se ne treba predavati, situacija je tako kako je, ali moramo da se borimo do kraja. Sa ovom pobjedom Radnički je krenuo ka sredini tabele, na kojoj trenutno zauzima 8. mesto sa 11 bodova. Pobjeda je očekivana, ova tri boda su već i ranije bile upisane, jer znamo u kom sastavu igra i Kraljevčanke. Znači u tom smislu da te tri boda nas održavaju dalje u nekoj igri da možemo da ostanemo u ligi. Pored svih pehova koje smo imali ove sezone, desio se i taj da nam prvi tehničar ne igra već duže vreme i neće igrati još jedno dva meseca. U pitanju je mononukleoza, sa tim problemom se borimo teško, ali nadamo se da će u drugom delu nešto da uradimo na tom pitanju što se tiče dovođenja nekih igračica da nam pomognu. Mislim da je to nešto na putu da se ostvari, ne bih pričao sada više o tome, pa onda u drugom delu mogu da se očekuju mnogo bolje igre. U poslednjem kolu prvog dela prvenstva Radnički će se kao gost sastati sa ekipom Beograda, a taj meč u sportskoj hali u Žarkovu na programu je u subotu od 20 časova. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. U 10. kolu prve ženske lige Srbije, košarkašice Šumadije slavile su na svom parketu protiv ekipe Šapca 80:76, dok je Radnički pretrpeo poraz kao gost u susretu sa Vršcem 56:51. Šumadija je sve vreme bila u vođstvu, koje je u pojedinim trenucima bilo i dvocifreno, ali se Šapčanke nisu predavale i često su taj zaostatak značajno smanjivale.
Dva minuta pre kraja meča gošće su bile na samo minus 1, 72 prema 71, ali Krgujevčanke nisu dozvolili iznenađenje. Najefikasnija u pobjedničkom timu bila je Aleksandra Katić sa 20 poena. Dvocifrene učinke ostvarile su i preostale tri košarkašice iz startne petorke, Kristina Milošević 16, Nataša Mijatović 14 i Jelena Ćulafić 11 poena. Sa druge strane, Radnički je pružio dobar otpor i bio na rezultatskoj klackalici sve do sredine trećeg perioda, kada su se Vršćanke odlepile na dvocifreni višak u 34. minutu i došle do plus 21 kod rezultata 54 prema 33. Međutim, tada je usledila velika serija Krgujevčanki 18 prema 3, kojom su do kraja uspjele samo da ublaže poraz. U ekipi Radničkog prednjačile su Milica Cvetanović sa 15, Bojana Stovanović je dodala 14, a Marina Lešnjak 12 poena. Posle ovog kola, Šumadija četvrta sa 16, a Radnički sedmi sa 2 boda manje u odnosu na gradskog rivala.